Miroslav, otvorite polje. A4. Građani. Dalje. A3. Član. Dalje. A2. Element. Pod A grupa. Tako je, grupa. Konačno možda. Konačno, rok. Ni. Radovan. B4. Kruna. Od B je kralj. Ni. B2. Beli konj. Od B princ. Princ, odlično, konačno. Grupa, princ. Pop. Ni. B4. Vašar. Dalje. V3. Pult. Pod V-štand. Ni. V2. Pijaca. Tezga pod V. Tako je, tezga. Dalje. Miroslave. G4. Pleh. Pod G je muzika. Tako je, konačno. I konačno pevač. Konačno je pevač. Odlično, Miroslave. Svaka čast. Grupa Princ, tezga, muzika, konačno pevač. Pevač u grupi, popularni pevač Princ, pevačka tezga u inostranstvu i muzika je jasna asocijacija. Da vidimo konačan rezultat ovogodišnje slakane. Da vidimo konačan rezultat.